Američki State Department odobrio je potencijalnu prodaju projektila i raketa dugog dometa Poljskoj u ugovoru vrednom do 10 milijardi dolara, saopštio je Pentagon. Kako prenosi Reuters, protivvazdušni artiljerijski raketni sistem HIMARS se prema ocenama ukrajinskih zvaničnika pokazao kao veoma efikasan za uništavanje ruskih skladišta oružja i komandnih centara. Ovaj paket uključuje 18 HIMARS lansera, rakete vojnog taktičkog raketnog sistema dometa 297 km i više od 1000 vođenih sistema za višestruko lansiranje raketa. Sjedinjene Američke Države su odbile ukrajinske zahteve za vojne taktičke raketne sisteme, tako da Poljska ne bi mogla da prenese bilo koji vojni taktički raketni sistem u Ukrajinu bez odobrenja Vašingtona.